Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da Rusija može lako da preusmeri izvoz svojih ogromnih energetskih resursa sa zapada u zemlje kojima su potrebne, prenosi Reuters. Govoreći na sastanku sa zvaničnicima na kojem se razgovaralo o razvoju na ruskom Arktiku, Putin je rekao da bi domaća potrošnja nafte, gasa i ulja također mogla da bude povećana. On je također optužio neprijateljske zemlje za uništavanje lanaca snabdevanja u ruskim arktičkim regionima i rekao da neke nacije ne ispunjavaju svoje ugovorene obaveze, što je, kako je rekao, stvorilo probleme Rusiji.